18 dana do isteka roka za predaju kandidatura i 39 do izbora šefa države, kandidati opozicije još su nepoznanica. Ipak, zna se da će ih biti više. Vjerovatno nećemo imati zajedničkog kandidata. Biće više kandidata suverenističkog bloka. To će biti uglavnom partijski lideri. Više nije aktuelna ona priča o vanstranačkim ličnostima. To je konstatovano na skoro dvosatnom sastanku lidera opozicije u zgradi predsjedništva, nakon koga je za izjavu bio raspoložen samo lider liberalne partije. On kaže da će se konačna odluka o tome sa koliko kandidata ide, kako je rekao, suverenistički blok, znati krajem sedmice. Teški momenti za Crnu Goru. Vidimo već da ima puno kandidata koji su pod kapom Srpske pravoslavne crkve. Nikako nije korektno prema građanima, građankama Crne Gore, čija je jedina domovina Crna Gora, da nemamo još svog kandidata. Svi rokovi već cure, ali ipak za nekoliko dana će biti poznat i taj sastav kandidata suverenističkog bloka. Očekujete li vi kandidaturu lidera DPS-a? Ja sam insistirao na toj kandidaturi lidera DPS-a kao najjače partije. Još uvijek nemam odgovor, a pretpostavljam da ću ga ja i čitava javnost imati za par dana. Ja sam, kao što je poznato, bez dlake na jeziku. Tražili smo da se izjasni, liberali su tražili, ali još uvijek je taj neki neodređen odgovor. Što se tiče liberalne partije, Popović je kazao da će predsjedništvo zasjedati sutra i uskoro izaći sa konačnim stavom o predsjedničkim izborima. Ne misli da će više kolona na opozicionoj strani umanjiti šanse za uspjeh. Naprotiv. Dobili smo i ispitivanja neka javnog mnijenja, gdje je onako već jasno da bi više kandidata suverenističkog bloka animiralo više birača nego je da je to samo jedan zajednički. Sastanku kod aktualnog šefa države i lidera DPS-a Mila Đukanovića, osim Popovića, prisustvovali su Damir Šehović iz SDA, Raško Konjević iz SDP-a, Ervin Ibrahimović u ime Bošnjačke stranke, a tu je bio i generalni sekretar DPS-a Aleksandar Bogdanović.